Svih 11 uhapšenih u akciji Ruben predato je sinoć u nadležnost specijalnog tužilaštva Republike Srpske. Protiv njih specijalno tužilaštvo predložit će mjeru pritvora, a oni će biti predmet nadležnosti posebnog odjeljenja za organizovani kriminal Okružnog suda Banja Luka. Njih 20 pod nadzorom specijalnog tužilaštva bit će pušteno na slobodu. Policijski službenici Uprave za borbu protiv terorizma i ekstremizma MUP-a uhapsili su 31 lice iz Banja Luke, Gradiške, Šipova, Prijedora, Novog Grada, Kozarske Dubice, Teslića, Doboja, Vukosavlja, Višegrada, Srebrenice i Vlasenice. Pretresene su 32 lokacije. Policija je kod uhapšenih pronašla oružje, municiju, pancire, uniforme, propagandni materijal, zastave s arapskim natpisima. Izuzeti su i računari kao i njihovi mobilni telefoni.